Nakon što smo na testu imali prigodu isprobati inačice modela Captur, opremljene 1.2 benzinskim i 1.5 dizelskim agregatom, sada smo dobili Renault gradski crossover oznake Outdoor. Renault Captur nastao je na platformi Clio, a odlikuje se modernim kombinacijama boja karoserije i korištenjem neobičnih materijala i boja unutrašnjosti, s detaljima u drugoj boji. Uz standardne pakete opreme Renault Captur izrađen je u ograničenoj seriji Outdoor, što izvana donosi ovaj zanimljiv paket opreme. Prije svega, razlikuje se po zaštiti prednjeg i stražnjeg odbojnika u sivoj boji, crnim detaljima krova i retrovizora, dok su stupovi u sjajnoj crnoj boji. Iz prednje strane sjajni crni piano lak koristi se između svjetala i velikog znaka Renault. Tu su još i kromirani detalji oko maske hladnjaka, maglenki, zatim na bočnim lajsnama i na kraju aluminijski naplaci te natpis Captur na vratima prtljažnika, također na kromiranoj podlozi. Prtljažnik je obujma 455 litara, a zgodan detalj je dvostruka podnica. Zahvaljujući što je udaljen od tla za 200 mm, Captur ostavlja dojam SUV vozila, iako nema inačicu s pogonom na sve kotače kao što je to slučaj na većem modelu Kadjar, ali zato ima sustav Extended Grip. Ovaj sustav se pokreće pomoću dugmeta smještenog pored ručne kočnice, čijim uključivanjem se utječe na performanse i ponašanje motora na raznim podlogama. Extended Grip koristi se za kontrolu prijanjanja prednjih kotača na podlogu, a moguće ga je koristiti za tri različita moda vožnje: Expert, loše tlo odnosno mekana podloga i cesta. Promjenom moda omogućuje se poboljšanje prijanjanja na tlo u ovisnosti o podlozi po kojoj vozimo. Renault Captur Outdoor koji smo imali na testu bio je opremljen 1.5 DCI dizelskim motorom od 110 konjskih snaga. Ovaj provjereni agregat pokazao se sasvim dovoljnim za sve uvjete u kojima smo koristili ovaj automobil, uz 6-stupanjski ručni mjenjač koji je prilično precizan i ima dosta kratke hodove. Model Captur je još jedan od gradskih crossovera koji traži svoje mjesto u sve traženijem segmentu vozila. Njegovi argumenti su dopadljiv i moderan dizajn, te jednostavne mogućnosti korištenja i izvan ceste.